Predsjednik poslaničke grupe prijateljstva sa Azerbejdžanom Dušan Marić i članovi grupe dr. Jahja Fehratović Zaim Ređepović razgovarali su u Domu Narodne skupštine s ambasadorom Azerbejdžana u Srbiji Kamilom Hasijevim. Predsjednik Dušan Marić poželio je dobrodošlicu ambasadoru i ukazao na tradicionalno dobre i prijateljske odnose dviju zemalja. Zajednički su ocijenili da postoji prostor za unapređenje saradnje u oblasti ekonomije, kulture, turizma, omladine, kao i unapređenju saradnje na planu rodne ravnopravnosti. Podsjetili su da je prošle godine obilježeno 25 godina od uspostavljanja zvaničnih diplomatskih odnosa i osvrnuli su se na infrastrukturne projekte i prisutne azerbejdžanske kompanije u Srbiji. Dr. Fehratović je prenio selame ambasadoru Hasijevom od vrhovnog poglavara muslimana u Republici Srbiji, muftije profesor dr. Mevluda Efendija Dudića i poziv da posjeti mešihat islamske zajednice u Srbiji, što je ambasador sa velikim zadovoljstvom i prihvatio.